Ministar odbrane Ukrajine Aleksij Reznikov rekao je da bi rat koji je Rusija započela u Ukrajini mogao da se završi do kraja ove godine, ali i da to zahteva koordinisanu pomoć partnera i pojačan ekonomski pritisak na Rusku federaciju. To je apsolutno moguće, ovo mogu da kažem, iako sam po struci pravnik, ali komuniciram sa vojskom. Čak i sa vojne tačke gledišta, ovo je sasvim realan plan oslobađanje naših teritorija, kazao je Reznikov za BBC. On je otkrio da ranije Zapad nije žurio da pomogne jer je sumnjao u ukrajinsku odbranu i verovao u teze o padu Kijeva za 3 dana. Smatrali su da ćemo završiti porazom, da ćemo Kijev predati za 3 dana i zato nam nisu mnogo pomagali, samo su nas podržavali. Ali kada su vidjeli da je pobjeda Ukrajine apsolutno realan plan, želeli su da postanu saučesnici ove pobjede, rekao je Reznikov.